Za ekipu Veležana stupit će broj 12 Bobić Ana, broj 3 Manin Kosa, broj 4 Zvonić Denis, 6 Zvonić Samir, 8 Ćosić Mehmet, 16 Fajić Nusmir, 18 Brandalo De Souza, 23 Ferreira Fernando Dario, 24 Hasanović Dino, 28 Vehadović Edo i broj 85 Urdinov Jani. Kapiten ekipe Veležaja sa brojem 4 Zvonić Denis, glavni trener Dodić Feđa i pomoćni trener Kodro Mustafa. Ekipa Veleža, broj 28 Velić Emil, broj 6 Horić Kenan, broj 7 Fanino Matijas Ugori, 8 Vazda Anes, 9 Atajić Bahrudin, 10 Juroš Amer, 11 Hasić Šerif, 14 Smajlagi Semije, 21 Biber Edin, 78 Begić Amar i broj 99 Isaković Avadin. Ekipe Mladosti Grasa broj 99 Isaković Avadin. Glavni trener Rahidić Igo i pomoćni trener Beganović Elodin. Utakmice između Mladosti i Veleža sudiće glavni sudija Šehović Admir Sarajevo. Pomoćnici Dujak, Goran Ođak i Radaković i Igor iz Prijedora. Četvrti sudija Peto Irfan iz Sarajeva. Kontrolu suđenja Čavar Danko i Širokog Brijega. Delegat utakmice Frlić Ljuban. Hvala za pažnju. Ovo je veoma važno da je tehničko saopštenje. Zbog uočene pojave diskriminatorskog ponašanja jednog dijela gledalaca koji izražava tok igre, obavještavamo vas da sudija može prekinuti utakmicu. Diskriminacija na fudbalskim nogometnim stadionima se ne može tolerisati. Molimo da ovu poruku najozbiljnije shvatite jer će se u slučaju ovakvog ponašanja utakmica povremeno ili čak trajno prekinuti. Pomozite da svi uživaju u igri i jasno recite ne diskriminaciji. Zahvaljujemo na vašoj podršci. Thank you.
Yeah.
Yeah.
nie? Thank you.
Thank you.
Życie takiego ciało stawiło dalej, ale się cieszył. Thank you.
Thank you.
igraca broj 4 Zvonić Denis, u igre igraca broj 30 Čivić Muharem. Thank you.
Thank you.
Borisi Kalezić Vasko. Nije ništa prigovorio, ne bude žužio. Žeki Kakon, vraća ležava je 30, Čimić Muharem. Yeah.
Thank you.
zakiwanik. Uvijećeni usta namjerno fino povode, da se
Gledaj, gdje on daje? Ekipi 20 yaşında Sabrina Çetin'in Mavadi Semih
i Vjegra sa brojem 22 Mustafa Mišljena. Thank you.
ada izgubljeno vreme meča 3 minute. Thank you.
klasyczne.